Dobar dan i dobrodošli na novi video na kanalu Fudbalski zaljubljenik. Danas ćemo se baviti najaktuelnijim vestima vezanim za Partizan, reprezentativce Srbije i Crvenu zvezdu, tako da ne dužim puno. Odmah se prebacujemo na novosti. Optimizam vlada u Humskoj posle izvlačenja parova Unionu. Posle jučerašnjeg žreba za treće kvalifikaciono kolo Lige konferencije, crno-beli su saznali imena potencijalnih rivala na startu evropskog puta ove sezone. Izabranici Igora Duljaja boriće se za plasman u play-off protiv boljeg tima iz okršaja letonskog RFSA i Sabaha iz Azerbejdžana. Inače, analize ovih ekipa možete pogledati u prethodnom videu. Zadovoljstvo zbog žreba nije krio sportski direktor Ivica Kralj. Moramo prvo da sačekamo da vidimo ko će nam biti definitivno protivnik. Ipak, moram da priznam da sam zadovoljan i da, bez obzira na sve, očekujem da prođemo u narednu rundu, rekao je Kralj. Podsjetimo, prvu utakmicu u trećoj rundi Partizan će odigrati 10. avgusta, a revanš je zakazan za 7 dana kasnije. Mateus Bonifacio Marinho, poznatiji kao Saldanja, velika je želja Partizana u letnjem prelaznom roku. Brazilski fudbaler, inače član japanskog Jeff Uniteda Chibe, na pozajmici u Nefčiju, pojačat će napad crno-belih kao direktna zamena za Ricarda Gomeša, koji je pre mjesec dana prodat u Katar. Angažovanje Saldanje je trajalo skoro 20 dana, jer je Brazilac imao komplikovanu situaciju usled pozajmice u Nefčiju, koja ističe 31. decembra. Saldanja je fizički snažan napadač, koji se bolje služi levom nogom, tipičan Brazilac sa dobrom tehnikom, jak, na lopti, sa smislom za igru, odličan u situacijama 1-1, ali i voljan da sarađuje sa drugim igračima u napadu. Sposoban je da igra i bočnog napadača, jer ima dobru brzinu, a uz to je i odgovoran u defanzivnim zadacima, što mu je dalo prednost u odnosu na druga rješenja koja su razmatrali u Partizanu. Crno-beli, koji su preporuku dobili od jednog od najboljih skauta u Evropi, smatraju da Saldanja može da doprinese ideji ubrzanja i podmlađivanja ekipe, koja bi, sem rezultatskog, imala i ekonomski benefit u budućnosti. Donela je disciplinska komisija Fudbalskog saveza Srbije odluku da suspenduje Kolubaru zbog nameštanja utakmica, te su Lazarevčani i zvanično izbačeni iz Superlige. Nekoliko sati kasnije, elitno srpsko takmičenje objavilo je i raspored za narednu sezonu koja startuje 28. jula. Žrebom u Staroj Pazovi odlučeno je da ćemo na startu Superlige Srbije imati dva derbija pošto će Crvena zvezda na svom stadionu dočekati Vojvodinu, a TSC u Bačkoj Topoli bit će domaćin Partizanu. Žrebom je odlučeno da će prvi ovosezonski večiti derbi biti odigran u Humskoj 27. septembra, a drugi je zakazan za 2. mart. Kada govorimo o rasporedu crno-belih, nakon uvodnog gostovanja TSC u Partizan već u drugom kolu ide na noge Vojvodini. U 15. rival Četi Igora Duljaja bit će Čukarički, meč se igra na stadionu Partizana, a pre zimske pauze crno-beli će u Humskoj dočekati TSC i Vojvodinu u revanš mečevima. Sa druge strane, Crvena zvezda u 7. kolu gostuje Čukaričkom, u 8. dočekuje TSC, bit će Baharovi izabranici gosti Vojvodini u 16. kolu, a onda ih očekuje zimska pauza koja počinje 23. decembra. Drugi deo sezone zakazan je za 10. februar i trajeće do 14. aprila, nakon čega počinje play-off i play-out. Ekipa Crvene zvezde je ovog leta dovela i još jedno pojačanje. Pošto se u klub po treći put vratio Miloš Degenek, on se u Beograd vraća posle samo godinu dana provedenih u MLS ligi i timu Columbus Crew. Degenek je bio velika želja trenera Baraka Bahara, koji u njemu vidi idealno rješenje u defanzivi koje će nadomestiti odlazak Strahinje Erakovića, dok u isto vrijeme može da pokrije i poziciju desnog beka. Zbog toga je Izraelac i insistirao na dolasku igrača, koga je svojevremeno hteo i u Makabiju, a klub mu je izašao u susret i dogovorio je sve uslove, dok je poznato i koliko će zaraditi. Degenek će za godinu dana u Crvenoj zvezdi dobiti 500.000 evra, makar fiksne cifre, dok će ostatak doći kroz bonuse po klubskom pravilniku u slučaju individualnih i timskih uspeha koje bi samim tim eventualno ostvario. To bi bilo sve za danas, hvala vam na pažnji. Ukoliko vam se svideo klip, ostavite like i pretplatite se na kanal Fudbalski zaljubljeni. Mi se, Bože zdravlja!
Družimo sutra već u novom videu, a do tada, pozdrav!